Mi smo stavili naš novac u trezor u BH banku i dali garanciju da će to, odnosno BH banka je dala garanciju Makedonskoj banci da će novac biti isplaćen čim pođe ovaj roba iz Makedonije. Odnosno, kada mi budemo primili robu, da će biti dobavljaču isplaćena, ali to ne znači da kada roba pođe da će mu se ovaj novac taj isplati. Dobavljač je morao ispuniti određene uslove da bi dobio novac. Kako nije ispunjen taj uslov, on nije mogao dati novac.